Gospodine Rinčević, prvo da čestitam, predivna je atmosfera. Manifestacija koja okuplja decu i koja će sigurno značiti mnogo ovim mališanima. Vi ste predsednik jedne asocijacije na okrugu, najprije o toj asocijaciji. Mala ispravka, ja sam direktor okruga te asocijacije, fudbalske fudbal asocijacije. Zadovoljan sam i prezadovoljan sam što su u našem gradu održava ovakva manifestacija. Evo vidite i sami, ima sigurno preko 100 deteta, roditelji su tu, bodrimo male šampione i uživamo danas. Da, o kakvoj se asocijaciji radi na republičkom nivou? Na republičkom nivou to je asocijacija koja ima po regionima, ima zadužene direktore regiona, organizuju se takmičenja futsal i futbala, takmičenja za decu, imamo za devojčice, imamo isto futbal, prva i druga ženska liga, organizujemo takmičenja 5 plus 1 futbal, 6 plus 1, 7 plus 1 za sve selekcije, da sva deca mogu da učestvuju i pobednici regiona igraju, to jest, izvinite, pobednici okruga igraju sa pobednicima regiona, region igra za pobednika i za prvaka asocijacije i prvaci asocijacije kasnije igraju za prvaka Evrope, čak i Balkana. Da, upravo to. Danas je ovo na nivou u okrugu. Koliko ekipa ima i svake generacije će, kao što ste rekli, prve ići dalje? Prve tri ekipe iz svake generacije idu na završni turnir za prvaka Srbije koji se igra u Leskovcu. Od 26. marta, februara sad, do 2. marta. Svakog dana igraju po zasebno generacije po godištima. Ovde trenutno učestvuju, imamo generacije 2015. i 2016. godište. Imali smo vrlo kratak period da bi sve organizovali na starija godišta, ali u nekom narednom i budućem periodu vrlo brzo će biti za sve generacije. Koliko ekipa, iz kojih klubova? Imamo ovde, pored moje škole privatne koje ja vodim United, tu je ekipa iz Libera i Spirota. Ekipa Libera i Spirota sa dve generacije učestvuje. Ekipa iz Babušnice, tu je Atletico Niš, isto učestvuje sa dve ekipe. Nažalost, Radnički Pirot nije imao generaciju 2015-16. Isto iz Babušnice, iz Dimitrova, da nisu imali tu generaciju. Dubočica Leskovac mi je otkazan u zadnjem momentu zato što su organizovali grupni lekarski pregled koji se odvija danas u Leskovcu dole. I tu je ekipa Dobrića iz Dobrić-Pejkovac, isto je došla sa dve generacije. Tako da jedan odličan turnir i zadovoljno. Ostale generacije, da li će se organizovati za ostale? Naravno. Razgovarat ćemo i sa gradskom upravom, sa ljudima iz gradske uprave, da nam omoguće, trebati nam veći termin, da ko bi moglo da se obezbedi subota i nedelja, pa da imamo, znači, po godištima da budemo organizovati, da organizujemo po godištima, da mogu sve generacije da učestvuju. Rekli ste prvenstvo Evrope, da li to znači da na kontinentalnom nivou postoji ova organizacija? Da. Da, postoji, imamo, trenutno smo u pregovorima sa Mađarskom, sa Nemačkom, sa Holandijom, tu je Bugarska, pa čak i Amerika i Kina, da se ta asocijacija proširi i na kontinente i na države Evrope i da se u Pirotu, da se organizuje prvenstvo za prvaka Evrope koji bi kasnije išao za prvaka sveta. Ono što sam čuo od vašeg predsednika, to je da je ovo inicijativa iz Srbije, da smo i broj jedan u tome. Jeste. Asocijacija je oformljena 2013. godine u Srbiji, zahvaljujući predsedniku i sadašnjem gospodinu Aleksandru Čakulu i eto, za nekih, koliko je već to, 8-9 godina postigli smo taj nivo i mislim da ćemo ići sve u napred. Sve što se organizuje za decu kada je sport u pitanju, to je izuzetno. Na tome, vama hvala, bravo, sve čestitke i mi ćemo ovo sigurno podržavati. Hvala i vama.